Srdačan pozdrav. Gledate novo izdanje emisije Aktuelno u Doboju. Dobrodošli. Doboj je primjer suživota, tolerancije i multietičnosti u BiH. Još jednom je ovo ponovljeno na sastanku gradonačelnika Doboja Borisa Jerinića i reisa Uleme Islamske zajednice u BiH Huseina Efendije Kavazovića, koji je posjetio ovu lokalnu zajednicu. Gradonačelnik Doboja Boris Jerinić poručio je nakon razgovora sa poglavarom Islamske zajednice u BiH Huseinom Kavazovićem da je ova lokalna zajednica multietnična, otvorena za sve, te da njeguje dobre odnose sa svim vjerskim zajednicama, uključujući islamsku. Različitosti su te koje trebaju narode da spajaju. To je pokazatelj u gradu Doboju. Svaki čovjek je bogatiji što zna više o drugom i drugačijem. Grad Doboj je multietnički grad, grad otvoren za sve, grad ljudi sa velikim srcem i u grad Doboj svi ljudi su dobro došli i naravno mi koji živimo tu želimo da njegujemo taj mir, da imamo tu stabilnost, to je nešto što je najbitnije u ova bremenita i teška vremena. Svi mi volimo svoje ognjište, volimo svoje domove, volimo svoje komšije, volimo svoje prijatelje i svi mi trebamo dati svoj doprinos. Naravno da veliku ulogu imaju vjerske zajednice koje su vodilja i kada uzmete i pogledate kome narod najviše vjeruje, uvijek ćete dobiti odgovor da su to vjerske zajednice i mislim da saradnja i vjerskih zajednica u Bosni i Hercegovini je potrebna da bude konstantna, da jednostavno nas vode u onom pravom smislu, da kažem, duhovnom, da budu vođe naših naroda, a sve u cilju da narod koji živi u Bosni i Hercegovini bolje živi. Šta nama to znači? To da ćemo 10. maj 2022. upamtiti, zapamtiti i očekivati novu posjetu, da pokažemo da grad Doboj je grad svih ljudi i da se mi osjećamo ljudi svoji na svome. Zadovoljan saradnjom Islamske zajednice Doboj i lokalne vlasti je i poglavar Islamske zajednice u BiH Husein Efendija Kavazović. Moram istaći svoje veliko zadovoljstvo da su odnosi, dakle, sa Islamskom zajednicom dobri, da mi u tom dijelu, hvala dragom Bogu, nemamo nekih velikih problema i da se oni uzajamno rješavaju, dakle, i one sitne stvari koje imamo, rješavaju se, dakle, uz puno razumijevanje i vlasti u ovom gradu. Kazao sam gradonačelniku da je jako važno da grad Doboj bude poveznica, da tako kažemo, gradova u Bosni i Hercegovini i da u ovim teškim vremenima, one su bremenita kao takva, ovaj trougao ovdje između Doboja, Tešnja, Gračanice, pa možemo kazati i Modriće, naravno, i drugih naselja u ovom dijelu Sjeverne Bosne, su uvijek na neki način bili dakle, mjesto gdje se relaksirali odnosi i smatram da to treba iskoristiti. Trebamo svi biti svjesni, dakle, koliko je značaj i koliko je vrijednost mira, dakle, u Bosni i Hercegovini i nastaviti raditi na približavanju naših naroda i naših ljudi, prije bi kazao, naših ljudi na ovim prostorima. Sastanku su prisustvovali i poslanik u predstavničkom domu parlamenta BiH Obren Petrović, zenički muftija Mevludin Efendija Dizdarević i glavni imam medžlisa Islamske zajednice Doboj Ibrahim Efendija Halilović. Učenici Dobojske medicinske škole zajedno sa pozorištancem Srpskog prosvjetno-kulturnog društva Prosvjeta obilježili su dan sjećanja na žrtve koje su stradale u Jasenovcu. Istorijska, recitatorska, literarna i novinarska sekcija Dobojske medicinske škole pripremile su program kako bi na dostojan način obilježili dan sjećanja na jasenovačke žrtve. Učenici ove škole kažu da na ovaj način žele da sačuvaju od zaborava sve nevine žrtve koje su na najmonstruozniji način stradale u logoru smrti u Jasenovcu tokom Drugog svjetskog rata. Pa mislim da ovo je jedna zapravo jako lijepa manifestacija i da je veoma važno, pogotovo nama srednjoškolcima, da se daje značaj, da ne zaboravimo ko smo i šta smo. Ovo je izuzetno značajan datum za mene i uopšteno da se obilježavaju ovakve manifestacije iz razloga kako bi mi kao narod zadržali svoj nacionalni identitet i kako ne bi zaboravili žrtve.
Dramska sekcija medicinske škole zajedno sa pozorštancem Srpskog prosvjetno-kulturnog društva Prosvjeta izvela je predstavu Nada, u kojoj učestvuje preko 30 djece uzrasta od 6 do 18 godina. Ta predstava je imala premijeru u Centru za kulturu 2018. godine. Igrali smo je širom Republike Srpske. Evo, ponovo je postavljena na scenu i nadam se da ćemo sa njom i u Zvornik na festival dječjeg dramskog stvaralaštva. Jedini razlog stradanja Srba bio je taj što su pravoslavci. Nažalost, mnogo djece, žena i civila završilo je u hrvatskim logorima NDH, Jadovnu, Jasenovcu. Među logorašima bilo je dosta ljudi iz Doboja. Ono što je bitno, a malo se zna, jeste da je i kod stare pravoslavne crkve hrama svetih apostola Petra i Pavla u Drugom svjetskom ratu spomenik koji je podignut u čast srpskim žrtvama koji su tu sahranjeni u Prvom svjetskom ratu, po naredbi župnika Dragutina Kambera miniran i dignut u vazduh, tako da su Srbi koji su sahranjeni, koji su stradali od austrougarske ruke, ponovo bili stradali od strane ustaša. Vrlo je važno da se mi kao narod sjećamo, jer ako se mi ne sjećamo i ako mi ne spominjemo ta stradanja, niko drugi to neće spominjati, niti možemo očekivati od bilo koga drugog da se sjeća ako se mi ne sjećamo. Ono što je bitno jeste da, kao što je patrijarh German na osvećenju crkve u Jasenovcu rekao, da trebamo praštati i hrišćanske praštati, ali ne smijemo zaboraviti sve te žrtve. Logor Jasenovac bio je najveći koncentracioni logor smrti na prostoru Kraljevine Jugoslavije za vrijeme okupacije u Drugom svjetskom ratu. Logor je formirala Nezavisna država Hrvatska istočno od istoimenog gradića u avgustu mjesecu 1941. godine, a uništile su ga ustaše u aprilu 1945. godine da bi sakrili i umanjili zločin koji su počinili. To je bilo mjesto za mučenje i ubijanje prvenstveno Srba, Roma i Jevreja, svih uzrasta, polova, starosni dobi, socijalnih, obrazovnih i drugih profila, a stradalo je oko 700.000 žrtava, a tačan broj ni dan danas nije utvrđen. Na Trgu Krajine u Banja Luci održano je takmičenje Najjači Banja Lučanin u dizanju tegova u disciplini powerlifting. Medaljama na ovom takmičenju okitila su se trojica Dobojlija koji su članovi kluba dizača tegova Doboj. 15-godišnji Dragan Vasiljević powerliftingom bavi se više od godinu dana. Kaže da je počeo da trenira iz zdravstvenih razloga. Njegova dijagnoza je dijabetes tipa 1. Zahvaljujući treninzima, korigovanjem ishrane, šećer u krvi uspješno drži pod kontrolom. Na ovom takmičenju osvojio je treće mjesto u svojoj kategoriji. Disciplinama bench press, mrtvo dizanje i čučanje. U toj kategoriji takmičilo se oko 7 takmičara. Treći sam bio u totalu. Nikola Stanojević oko 2 godine trenira. Kaže da su i njega zdravstveni razlozi podstakli da počne da se bavi ovim sportom. Na treninzima forsira veću kilažu kako bi dobio na snazi. I on je se na takmičenju okitio medaljom u svojoj kategoriji. Na ovom takmičenju sam osvojio drugo mjesto u totalu. Takmičio sam u disciplinama bench press, mrt, dizanje i čučanj. Prvo mjesto u disciplini čučanj odbranio je Dobojlija Aleksa Mirčetić. Aleksa se powerliftingom bavi već 7 godina. Ljubav prema ovom sportu naslijedio je od pokojnog oca Miodraga Miće Mirčetića, u čiju se čast svake godine u Doboju održava memorialni turnir u bodybuildingu. Plan im je da za sljedeći memorialni turnir u Doboj dovedu inostrane sudije i takmičare. Nakon ovog takmičenja bili smo u gradskoj upravi na razgovor sa gradonačelnikom grada Doboja, gospodinom Borisom Jerinićem, i već smo dogovorili termin za septembar mjesec kada će se održavati memorialni kup takmičenje Miodrag Mićo Mirčetić u disciplinama snage. Plan nam je znači da napravimo, da takmičenje proširimo na region. Dakle, ima naznaka da bi ove godine mogli da dođu takmičari iz regiona i susjednih zemalja. Generalni pokrovitelj turnira će biti gradonačelnik grada Doboja, gospodin Boris Jerinić. Ja mu se zahvaljujem ovom prilikom na svoj podršci koju daje klub dizača tegova sve ove godine. Isto tako i prethodni gradonačelnik gospodin Petrović. Dakle, podržavaju klub prethodnih sigurno 10 godina i više. Klub egzistira preko 30 godina. Jedna je od najstarijih teretana u Bosni i Hercegovini sigurno, dakle, i sigurno bez pomoći, ovako mali klub, bez pomoći, dakle, tih javnih ustanova ne bi mogao da funkcioniše na ovaj način i ne bi sigurno okupljao ovaj broj članova. Klub dizača tegova u Doboju postoji preko 30 godina, a sadašnja postava broji oko 100 aktivnih članova. Pored muškaraca, svoju snagu odmjeravaju i žene. Tri trenera aktivno rade sa članovima.
Bilo bi to sve za današnje izdanje emisije Aktuelno u Doboju. Novo druženje zakazujemo već za sutra, a vi nas do tada pratite na www.rtvdoboj.org. Doviđenja!